Za žene će se do 2032. godine postepeno pomerati starosna granica za penzionisanje, da bi od te godine i one kao i muškarci imale uslov za punu starosnu penziju sa navršenih 65 godina života. Kod muškaraca i dalje važe isti uslovi za penzionisanje, 65 godina života i najmanje 15 godina staža osiguranja. Pravo na punu starosnu penziju i žene i muškarci mogu da ostvare i sa navršenih 45 godina staža osiguranja bez obzira na godine života. Za ostvarivanje prava na prevremenu starosnu penziju od 1. januara iduće godine muškarcima će biti potrebno 40 godina staža osiguranja i najmanje 57 godina života, a ženama 38 godina staža osiguranja i najmanje 56 godina i 4 mjeseca života. Građanima koji nameravaju da se penzionišu po propisima koji važe u ovoj godini, radni odnos mora da prestane najkasnije 29. decembra, a zahtev za penziju se podnosi najkasnije 30. decembra, što može da se učini i poštom kao preporučena pošiljka. Podnošenje zahteva 1. januara i kasnije podrazumeva primjenu uslova koji važe u toj godini. Sve filijale službe ispostave Republičkog fonda za penzijsko i invalidsko osiguranje radit će u subotu 30. decembra od 7:30 do 15:30 i to samo službe prijema zahteva i pravne pomoći kako bi se omogućilo osiguranicima da blagovremeno podnesu zahtev i ostvare pravo na penziju u skladu sa uslovima važećim u ovoj godini. Zahtevi će se primati bez obzira da li su priloženi svi dokazi potrebni za odlučivanje o zahtevu za penzionisanje.